pitanju je ovaj jedan veliki jubilej koji mi potenciramo vezano za ovu godinu, to je 140 godina od čuvenog Berlinskog kongresa nezavisnosti Srbije i pripajanja Pirota Srbiji, što je to za naš lokalni nivo jedna tema koja zaslužuje izrazitu pažnju i povodom toga mi ćemo u okviru Pirotskog kulturnog leta imati tri manifestacije, odnosno tri dešavanja. Prvo u nizu jeste vezano za sutrašnji dan, odnosno 3. jul, kada ćemo 19 sati u čitaonici Narodne biblioteke u saradnji sa Istorijskim arhivom i bibliotekom prirediti zanimljivo predavanje koje smo nazvali Pirot i Berlinski kongres, pogled iz 21. veka. Jedna, ajde da kažemo, manifestacija u smislu jačanja kulture sećanja koja se odnose na važne datume iz naše istorije, s obzirom da je to danas i 2. jul, dan kada je pre 140 godina u Berlinu na 10. sednici plenarno je objavljena odluka da će Srbija postati nezavisna država i da će biti proširena na Pirotski, Niški, Toplički i Vranjski okrug, što je jedan od najonako zanimljivijih datuma naše novije istorije, s obzirom da smo tada obnovili državu i došli do njene nezavisnosti, tako da će naša tema na predavanju upravo biti evociranje tih nekih istorijskih činjenica koje se odnose na sam Berlinski kongres, na velike sile, na njihovu ulogu, kada u pitanju istočno pitanje, odnosno Osmansko carstvo, Balkan, pa i Srbija. I ova asocijacija, odnosno naše gledanje iz 21. veka, u stvari treba da napravi neku paralelu sa današnjim položajem Srbije na Balkanu, sa uticajem velikih sila na važna balkanska i istočnoevropska pitanja, tako da će predavanje u tom smislu imati i neki, ja ne kažem, pragmatični, poučni karakter, prvo vezano za, spoljnu političku situaciju danas i za to koliki put je Srbija prošla za ovih 140 godina od jedne malene kneževine na, obodu tadašnjeg Osmanskog carstva koji imala autonomiju preko nezavisnosti pa Prvog svjetskog rata i sve to negde u okviru jednog većeg projekta koji je to mogu da iskoristim priliku da najavim ime udruženja, s obzirom da je udruženje istoričar, organizator i naučnog skupa koji će nositi naziv Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja, planiran za 12. oktober 2018. godine uz ogromnu podršku gradske uprave, filozofskog fakulteta u Beogradu i imat ćemo blizu 20 eminentnih stručnjaka iz oblasti istorijske nauke koji će učestvovati, gde ćemo upravo ispotencirati i 140 godina od Berlinskog kongresa i jedan vek od završetka Prvog svjetskog rata, tako da sutrašnje predavanje u neku ruku otvaranje tog niza značajnih događaja kojima će se Pirot priključiti obeležavanju tih važnih jubileja, s obzirom da na nivou države, nažalost, to ne prepoznajemo neku specijalnu aktivnu inicijativu da se ovi važni datumi obeleže, to od jutros nisam primetio da u medijima se 2. jul pominje, s obzirom da je interesantan upravo zbog činjenice da je Srbija dobila status nezavisne države. Vidjet ćemo da li ću pomenuti neko 13. jul kada je zvanično ugovor potpisan u Berlinu i kada je Srbija zaista postala nezavisna država. I na kraju recite mi u koliko počinje predavanje i naravno mesto održavanja, ko su predavači? Predavači je to moja malenkost i moj dragi kolega Predrag Vidanović iz Istorijskog arhiva u Pirotu. Predavanje počinje sutra u 19 sati u čitaonici Narodne biblioteke Pirot.